أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم تسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio sa uputom, salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nam je dostavio Kur'an i Kerim. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas pouči onome što je korisno i da nam koristi ono u čemu nas je on poučio. Molimo gospodara da nam istinu pokaže istinom pa da je slijedimo, i molimo ga da nam zabludu pokaže kao zabludu pa da je se klonimo. Draga braćo i poštovane sestre, nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovi ajeti koje smo upravo čuli od našeg emira podsjećaju nas na vrijednost i na važnost Kur'an i Kerima. A vi znate da kada bi opisivali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bi imali običaj kazati kane Kur'anen jemši, on je bio Kur'an koji hoda. U drugim predajama stoji kane hulukuhul Kur'an, njegov ahlak je bio Kur'an Kerim. I zato ako želiš smjernicu kako da slijediš poslanika sallallahu alejhi ve sellem, najlakše za zapamtiti i najlakše za definisati je nastoj da svoj život uskladiš što je moguće više sa Kur'an Kerimom. Barem živi sa tom dovom i sa tim nijetom. Živi sa tim. Da ti to nijet i namjera bude. Da živiš koliko možeš po Kur'an Kerimu. I ovi ajeti koje smo čuli iz sure Kuvirat, sure Tekvir, kad uzvišeni gospodar nas podsjeća, samo evo da napomenem, podsjetim i sebe i vas ovdje. Kaže uzvišeni gospodar وَمَا صَاحِبُكُمْ بِمَجْنُونَ, kaže vaš drug, vaš sugrađanin, on nije lud. On je vidio meleka Džibrila koji mu je Kur'an Kerim donio. I nemojte da očekujete u životu da slijedite put Kur'an Kerima, a da ne naiđete na zlobne komentare ljudi koji ne slijede put Kur'an Kerima. To je protiv Allahovog zakona. Očekujte, dakle, ako odlučite da ličite Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da Kur'an bude u životu neki put kojim se hodi, nemojte da mislite da nećete imati situacije da vas neko proglasi ludi. Mene je nedavno, subhanallah, ovdje došao mladić, pita, kaže, imam priliku da dobijem posao na način koji meni nije regularno. Zato što bio bi konkurs, kaže, ali ja bih tu zbog poznanstava raznoraznih prošao na tom konkursu. Pa rekao, kad bi bilo regularno, pa kaže, bilo bi ih nekoliko ispred mene. Ali kaže, nije hafze problem, ja sam svjestan da to nije u redu. Srce mi moje, osjećaj, savjest mi moja ne da da to prihvatim. Ali me, kaže, više brine i više me da kažem koleba to što ljudi oko mene i roditelji moji i rođaci moji, komšije moji, prijatelji kažu, jesi, kaže, lud, što to neće da prihvatiš. Vaš drug nije lud. On je vidio Džibrila, Muhammed a.s. A onaj ko živi po Kur'anu, on je vidio šta znači slušati Allaha i spoznao je srcem šta znači ne poslušati Allaha. Jer mu je važniji šta ga kod Allaha čeka. Ako uradi neispravno, nego to što će ljudi govoriti ako radi ispravno. I zato, draga braćo i poštovane sestre, evo, zaista podsjećam i sebe i vas, odvajajmo se u toku dana koliko možemo, 5 minuta, 5 minuta, a bolje je naravno duže, da insan ima jedan dio svoga vremena kad odvoji za Kur'an i Kerim. Strancu, džuz, koliko može, svako koliko može. I da nastojiš to da čuvaš, pa i kad ne uspiješ svaki dan,
vrati se, živi sa tim, nek ti teško bude. I pokušaj da prepoznaš razliku u svome srčanom stanju, u onom svom halu, u danu kad si učio Kur'an i kad nisi učio Kur'an Kerim. Pokušaj da osjetiš ono zadovoljstvo u svome srcu nakon što proučiš Kur'an Kerim, nekoliko stranica makar, i onu tugu kad ne proučiš Kur'an dan, dva, tri, hevtu ili duže. A vjerujte, braćo i sestre, mi znamo našu realnost. Kad bismo gledali stanje na našim Kur'anima, vjerojatno je tu kod mnogih od nas prašina. Ne samo Kur'ani kod kuća naših, u rafama, znate, nego Kur'ani često u džamijama. Prašina je na njima, subhanama. A gdje mi pokažete mobitel koji neko ima da je prašina na njima? Ma nema, to su okviri, omoti. To su oni, kak se zovu, oni gore što se zalijepe, onaj, što čuva displej, ne znam ja kak se to kaže. Ali tu je sve čisto, cakum, pakum, nema praške tu. Tu se stalno briše i čisti. Ne bi li mi koja notifikacija promakla. A zamisli, gospodar šalje poruke. Hoću da kažem, ljudi se žali na probleme. Ljudi imaju iskušenja puno. A odgovor na te probleme na dohvat ruke. Gospodar mu možda kroz Kur'an daje odgovor. Ne na način da ćeš ti otvoriti Kur'an, pročitat tu. Nego ćeš zbog bereketa Kur'ana dobiti odgovor preko nekog od Allahovih stvorenja. Dobit ćeš odgovor kroz neku životnu situaciju. Allah najbolje zna. Ali zato, braćo i sestre, vežimo se za Kur'an i Kerim. Zaista je suština, smisao pojedinca, koliko može da bude svjestan da mora imat svoj iskren odnos prema Kur'an i Kerimu, a onda ovo što smo kroz ove ajete naučili, nemojte da vas iznenađuje kada vas ljudi omalovažavaju ili ružnim nadimcima nazivaju zato što slijedite put istine. Neka vam to bude dodatna motivacija. Čak se zapitaj, ako nemaš preprika na putu, ideš li pravim putem? Kakav je to put prema Allahu, prema džennetu, prema vječnoj ljepoti, a preprika na putu nemaš? Pa džennet je skupa roba. Vi znate da za skupo auto, za skup stan, dobro se moraš oznojiti. Za skupo cijenu Allahu robu, u kojoj ima što oko nije vidjelo, što uho nije čulo, što naupalo čovjeku nije, insan očekuje lagan jednostavan put. Pa mora ti nekad neko kazati, jesi lud što nećeš haram i metak. Ne kaže to dunjalčar, to je njegovo pravo, njegov izbor. Ali ti znaš da je Allahovo pravo veći. I zato, braćo i sestre, vaš drug nije lud. Onaj ko se drži Kur'an i Kerima, svjestan je da je to put prema Allahovom zadovoljstvu. I s druge strane, očekuje prepreke na tom putu. Ne žudiš za njima, ti ne letiš ka preprekama, ali ih shvataš kao neminovni znak ako Bog da koračaš pravim putem. Zato kad naiđeš na iskušenje, na čovjeka koji ti podmeće noge, koji ti spletke pravi, na kolegu koji te ne poštuje, na ljude koji jednostavno tvoje pravo uzmaju, na ljude koji vidiš da ne poštuju Allahove zakone, to shvati kao znak od Allaha da ako Bog da ti ideš pravim putem. Ja molim gospodara da nas počasti da ove stvari razumijemo. Da u Kur'anu bude naša snaga. Braćo i sestre, moramo čuvati ove svoje džemate. Moramo čuvati ovo naše lijepo društvo i džami iz mešćida. Završću s jednom lijepom izrekom ovaj uvodni dio gdje kaže učenjaci: men ahsene sohbetel Kur'ani, ahsene Allahu sohbetehu. Ko popravi svoje druženje sa Kur'anom, Allah će popraviti njegovo društvo. Ko je usamljen, ko traži bračnog druga, ko želi da mu gospodar otvori lijepo društvo, ko želi da mu gospodar otvori hajir, lijepo, beričetno radno mjesto, popravi odnos prema Kur'anu na način da ga učiš i čitaš i da poruke kur'anske nastojiš da razumijevaš. Pa po cijenu da ljudi oko tebe za tebe nekad kažu da si drugačiji od ostalih. I ovo što su poslaniku, ali i salatu selam govorili, da nas uzvišeni gospodar na tom put pomogne, amin, rabbel alamin. Proučimo Fatihu i dovu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitamo, lidan lillah ta'ala el-Fatiha. Draga braćo, mi smo došli do 807. hadisa u zbirci imama Buharije, poglavlje koje glasi bab yubdi bab aihi wa yujafi fi sujud. Poglavlje koje govori o tome da čovjek kada krene na seđdu treba da otkrije svoje mišiće, da kažem, ovaj gornji dio ruke, da ih pokaže i da ih razdvoji od svojih, da kažem, rebara.
od svojih stegana, jednostavno. Dakle, čovjek kad krene na seždu, poglavlje glasi, treba da istakne svoje mišiće, a ne da ih sakuplja u svoja rebra, u svoja stegna, tako dalje. Dakle, poglavlje govori o tome. 807. hadis glasi, hadethena Jahja ibn Bukir, kale hadetheni Bekr ibn Mudar, an Džafer, an ibn Hurmuze, an Abdillah ibn Malik, ibn Buhajne. Pričao nam je Jahja ibn Bukir, njemu Bekr ibn Mudar prenoseći od Džafera, on od ibn Hurmuza, ovaj od Abdullaha ibn Malika ibn Buhajni. Enne nebije sallallahu alaihi wasallam, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam, dok nismo ušli u hadis, evo salavat učimo od Allahumma salli ala Muhammed, učite salavat što je moguće češće. Nek vam to bude draža navika nego neku pjesmu da ponavljate, koju ste čuli na radio stanici ili na YouTube ili nešto. A mnogi danas ponavljaju pjesme, zapravo mi govorimo ono što stalno slušamo, mi razmišljamo onome što stalno slušamo. I zato je važno da nam bude na jeziku ono što je kod gospodara, ko Bog da vrijedno. Pa kad počneš jezikom donositi salavat na poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, a ko Bog da srce će ga tvoje zavoljeti. Pa kad ga srce tvoje zavoli, onda će njegove upute i hadise u životu da primijeni. A kad poslušaš poslanika, sallallahu alaihi sallam, u svome životu, gospodar će ti namirisati čitav tvoj život ako bude. I sjećam se nedavno, sjedim Hailin sa Anom, sjedim jedan mali savjet, evo praktičan, za ljude koji imaju problema, iskušenja u zdravlju, u porodicu, u imetku, generalno. Da, naravno, dakle, radi se o tome, to nije hadis poslanika alejhi salatu vesselam, nego iskustvo i preporuka ljudi na osnovu ajeta, Kur'ana i sunneta. Kaže jedan insan, kad god imaš neki problem, kad god imaš neku potrebu, uzmi, kaže, prouči 100 salavata, ili prouči 500 salavata, dakle, nije broj bitan, ali pojačaj broj što je moguće više, jer što više spominješ poslanika, sallallahu alejhi vesselam, ko Bog da veći je sevap. Meleki više dobrih dijela pišu. A onda, kaže, prouči svoju dovu. Zamoli od Allaha ono što želiš. Od dunjalka od ahireta. A onda kaže opet prouči 100 salavata ili 500 salavata. Dakle, 100 salavata, dova i opet 100 salavata. Bolje je 500 pa dova. Koliko god insan više može. Pa opet nek završi sa tim brojem salavata. I kad pazite kako on objašnjava subhanala. Kaže, to ti je, kaže, dova u sendviću između salavata. A salavat je, kaže, dova koju Allah ne odbija. Mi to znamo, jel tako? Kad kažeš Allahumma salli ala Muhammed, Allahu blagoslovi Muhammeda, to je dova, to je dova koja dolazi do Allaha, koju Allah uzvišeni prima, jer znate da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao, meni se izlažu vaši salavati. U noći oči petka, to je razlog što čuvamo halku u noći oči petka. I spominjemo više poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Izlažu mi se salavati vaši. Dakle, ne odbija se salavat nikome. Pa nas je ulema naučila. Zar mislite da je Allah Đelešanu, koji je ekremul ekremin, plemeniti, od plemenitih najplemenitiji, takav gospodar, da ti primi salavat na početku tvoje dovi, da ti primi salavat na kraju tvoje dovi, a da onda ono što je između ta dva salavata odbije, subhanallah. I zato, braćo i sestre, mi se kroz salavat odgajamo kako da vjerujemo Allahu Đelešanu. I to je ono što je suštinski važno, da tu srčanu vezu sa poslanikom, ali salatu selam, ojačam. I sad hadis glasi ovako, poslanik sallallahu alejhi ve sellem navodi na dakle Abdullah ibn Malik, ovaj čestiti ashab, kane idha salla farage bejne jedeihi, hatta jebduve bejadu ibtajhi. Kaže, kada bi obavljao namaz, pa bi krenuo na seđdu, on bi, kaže, rastavljao svoje ruke. Sad ovdje u hadisu ne piše šta, koje ruke od čega. Mislim, čim nešto rastavljate, imate da nešto od nečeg rastavljate. Ne misli se ruke rastavljao ovako. Nego rastavljao bi, dakle, kao što nas ulema u komentarima hadisa uči, rastavljao bi ruke malo od svojih rebara. Rastavljao bi ruke od svojih rebara, dakle, od svoga stomaka, do te mjere da bi se ukazala bjelina njegovoga, dakle, pazuha i tijela koji je ispod pazuha. Dakle, otprilike vjerujem da razumijete kako taj prizor poslanika, ali se vatu selam izgleda. Dakle, kad ide čovjek na seždu, treba da postavi naravno ruke na seždu na takav način da podigne malo svoje mišiće svoje ruku i da ih rastavi od svojih rebara, da udalji, dakle, stomak od stegna, da jednostavno napravi tu malo prostor. Naravno, ne ometajući drugoga u saf,
Ali bitno da to odvoji. O čemu se sad radi ovdje? Šta, ovaj hadis je nama poznat. Ima drugi hadis gdje se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Nemojte da budete poput pasa kad idete na seždu, znate, jer pas kad spusti svoje ruke, on spušta potpuno svoje ruke." I poslanik alejhi ve sellem je osudio spuštanje ruku potpuno do te mjeri da se prilijepe ruke uz mišiće, uz stegna i uz rebra. Međutim, važno je samo da spomenemo ovdje jednu razliku. Ovo je opet prilika da pojasnim jedno pravo. Dakle, hadis je jednostavan. Podignite svoje mišiće do te mjere da se razdvoji malo od rebara. Šta je sa ženama? Učenjaci našeg hanefijskog mezheba kažu da žene ipak ne treba po ovom hadisu da postupe, jer neki kažu ovaj hadis je općeg značenja. Već žena treba da malo pripije ruke svoje u svoja rebra, naravno, u svoje tijelo, radi skrušenosti, skromnosti koja za ženu važi. Da ne pokazuje, naravno, dijelove svoga, da ne podiže svoje ruke. I pazite, to argumentiraju sa hadisom. Ima jedan hadis kada je poslanik alejhi salatu vesselam prošao pored dvije žene i vidio kako klanjaju, pa im je kazao: spustite dio svojih ruku, spustite svoje ruke u svoje tijelo, jer je to bolje za vas. To više vama priliči. Hadis je kod Ebu Davuda i kod imama Bejhekija. Dakle, to je stav na osnovu kojeg učenjac hanefijskog mezeba da argumentiraju to da žena treba da ima drugačiji stav i izgled i formu na seđdi. Ovo je hadis koji je vezan za muškarce. Šta je sad ovdje problem? Kad uđe neko, na primjer sestra neka pročitala ovaj hadis, ili brat neki pročitao hadis, kaže: ali dobro, kaže, ovo je kod Buharije, to je tamo, ne znam, kod Ebu Dauda, kod Bejhekija, neki sened ovako. Nije tvoje moje da sudimo, brate i sestru. A o čemu se radi? Radi se o tome da shvatimo, i tu je potenciram stalno, niko ne slijedi, braćo i sestre, niko ne slijedi Kur'an i sunnet. Svako slijedi razumijevanje Kur'ana i sunneta. Pa ako ga Ebu Hanife sa svojim stotinama učenjaka kroz historiju razumio i shvatio na takav način i niko to nije osporio, ne možeš ti sada kazati to je neispravno tako. Nego kažeš: ovaj stav je ovakav, ima i ovaj stav, dakle pa radi kako ti je. Ja preporučujem, radite ovako kao što smo učili da klanjamo u mektebu od svojih očeva, djedova, majki, nana. Čuvajte, klanjajte namaz tako. Ali nemoj da, sestro, dođeš, kažeš: ima hadis u Buhari, to ti je, sestro, neispravno. Jer i ovo ima argumentaciju, utemeljenje, i u Kur'anu, i u sunneti, i u tradiciji našoj. I znate li čak što, pričaju mi, a babi, nisam ta generacija da sam vidio svojim očima, ali oni koji su rođeni još prije agresije na desetine godina, desetak i više godina, kažu da je, kad je zaratilo, pa kad krenula agresija, pa ljudi krenuli u džamije. Kažu, većina ljudi koji bi tad u džamije dolazili, znate kako bi klanjali? Onako kako poslanik alejselam nije klanjao. Spuštali bi svoje ruke, svoje mišiće bi uz rebra, uz stegna, ovako. Zašto su to radili? Znate zašto? Dakle, muškarci su klanjali često u džamiju, dođe i spusti ovako. Prilijepi svoje ruke, svoje mišiće. Zašto su to radili, subhanallah? Zato što su nekada vidjeli svoju nenu, rahmetli, svoju majku, koje su čuvale svoj namaz, da tako klanja. Pa su zahvaljujući tom namazu kojeg su nekad gledali, i muškarci, dječaci, momci naučili da se tako klanja. Neko ih je naučio tako. Dakle, naše su majke uvijek klanjale, i nama simbolika namaz je ta skrušenost. I zato, braću i sestre, hadis je jasan, nedvosmislen, vjerodostojan. Klanjajte, dakle, muškarci, kad krenete na namaz, podignite, naravno, ne ometajući drugoga u safu, ali nemojte priljepljivati svoje ruke. Donekle, Allah najbolje zna, ovo pokazivanje mišića može da ukazuje i na jednu simboliku duhovne snage klanjača. Kao što imate slučaj da je poslanik, alejhi salatu vesselam, sjećate se, naredio, kad budemo, kaže, bili u tavafu, otkrijte, kaže, svoje desno rame, da vide, kaže, imate vjerodostojno, da vide mušrici, neprijatelji islama, pokažite im naše mišiće. Dakle, nekad moraju muslimani pokazati, ovo je naša snaga, ovo je naš džemat ovdje. Na koga ste vi krenuli? Da znate s kim imate posla. I zato je, možda Allah najbolje zna, simbolika toga da ti kroz namaz zapravo jačaš sebe iznutra, pokazujući tu svoju fizičku snagu, neku dominaciju itd. Zato, braću i sestre, dakle, muškarci, kad krenemo na seđdu, na takav način stajemo na seđdu, odvajajući svoje mišiće od svojih rebara i od stomaka, ne prikupljajući svoje ruke u svoje tijelo, a za djevojke, za žene, za sestre, po učenju našeg mezheba, iako ovaj hadis neki kažu važi za muškarce, za žene, bolje je, dakle, utemeljeno je da i one budu skupljene, skrušene na tom namazu, i ako bude prirodnije to za žensku osobu, da takva bude na namazu. Samo jedan mali detalj za razmišljanje, subhanallah, šta treba namaz da te nauči? Ovo je sad fik, dakle, to je fik. Pravila,
obaveza, sunnet, mekruh, dozvoljeno, to je fik. I to je važna nauka, znate. Ali to je onaj prvi stepen vjeri. Gdje imate, dakle, islam je obavljate kelme i šehadet, namaz, post, zekat, s time se fik bavi. Onda imate drugu stepen vjerovanja. To je kad poslanik alejhi salatu vesselam kaže iman je šta? Da vjeruješ u Allaha, u meleke, u poslanike, u knjige, u sudnji dan i u Božje određenje. To je već zakajda, znate. Meleki, knjige, objave, sudnji dan. To je već akajde, eshatologija, znate, ono već je to neko vjerovanju nevidljivi svijet. A šta je treći stepen dina, vjerovanja? Prvo znači islam, je li tako? Time se bavi fik. Drugi stepen vjerovanja je iman. Time se bavi akajd. I treći stepen vjerovanja je ihsan. Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, on vidi tebe. E to je nauka koju mi kao umme danas najviše trebamo pažnje posvetiti. Duhovno čišćenje. Tezkije, čistoća, ihsan. Nauka o svijesti o Allahu. Nauka duhovnog puta. To nama nedostaje danas. Jer zamisli ti na namazu staneš, kreneš na seđdu. I razdvojiš svoje ruke i mišiće kao što je to uradio Abdullah ibn Malik, koji prenosi ovaj hadis. A u tvom srcu u isto vrijeme mržnja, zavidnost i zloba prema bratu koji pored tebe stoji. Jesi li klanio namaz? Dakle, mi ne sporimo da je fik važan, da ga moraš ispoštovati. Ali znate li da Allah u Kur'anu kaže inna rahmete Allahi qaribu minel muhsinin. Allahova milost je blizu koga? Oni koji su u ovoj trećoj kategoriji, muhsini, koji obožavaju Allaha kao da ga vide, jer ako ga ne vide oni, vidi Allah njih. Dakle, moraš učiti o propisima, moraš. Moraš li znati o akajdu, u šta vjeruješ, moraš. Ali šta ti je najvažnije, hoćeš je Allahu milost? Da ga obožavaš kao da ga vidiš. Da si svjestan gospodara. Da srce svoje čistiš. Da ideš duhovni putem prema Allahu. I zato i klanjaš, i zato učiš o melekima, objavi o Kur'anu, o sudnjem danu. Da bi došao na stepen gdje si svjestan Allaha kao da ga vidiš. Pitali jednog alima, pobožnjaka, vladar ga jedan pita i kaže o njemu, reci mi, kaže, koje je najbolje djelo, koje je najbolji ibadet? Daj mi poseban savjet jedan. Onda njemu ovaj pobožnjak, subhanallah, alim, pazi, kad je sežda ispravna, kad pokaže mišiće pred Allahom na namazu, kaže njemu ovaj insan, kaže, za tebe bi, kaže, vladaru, zove ga tako, za tebe bi, kaže, najbolje bilo i najbolji ibadet da spavaš makar pola dana, da bi, kaže, ljudi bili rahat od tvog zuluma i od tvog tlačenja dok si budan, dok im upravljaš sa njima. Takav namaz nama treba. I zato, braćo i sestre, ovaj hadis je, dakle, kazao sam sa fikske strane jednostavan, hajmo naučiti da kroz spuštanje na seždu jačamo svoju duhovnu vezu sa Allahom dželešanu. S obzirom da imamo još malo vremena, evo još jedan kratak hadis, ranije smo ga čitali, samo da pređemo preko njega i sad tim ću ako Bog da završiti. 808. hadis, poglavlje bab ida lem yutimme suđud. Poglavlje kada se do kraja ne upotpuni sežda. Pa hadis glasi ovako, hadethena Salt ibn Muhammed kale, hadethena Mehdi ibn Mejmun an Wasil an Ebi Wail an Huzeifete. Prenosi se od Huzeife radijallahu anhu, pročitao sam internet pa da bereke smo ako Bog da zbog spominjanja ovih imena nadam se priskrbili. Od Huzeife se prenosi jedan ashab da je kazao ređulen la yutimmu ruku'ahu. Vidio je čovjeka koji nije upotpunio svoju ruku. Vela suđude, oni svoju seđdu. Felemma qada salatehu, pa kad je završio s namazom, kale lehu Huzeife, pa mu je Huzeife rekao. Ma salejte, kaže, nisi klanjao. Wa ahsibuhu, sad ovaj prenosilac kaže, a mislim da mu je rekao. Kale, wa leu mutte, mutte ala gajri sunneti Muhammedin sallallahu alaihi sallam. Kaže, a mislim da mu je rekao, nisi klanjao, i da mu je rekao još, da si umro tako, kaže, ne bi umro na sunnetu poslanika sallallahu alaihi sallam. Hadis se, ranije smo ga čitali, samo jedan mali detalj za razmišljanje koboda iz ovoga. Draga braćo, poštovani sestri, draga mladići i djevojke, Huzeifu se spominje u udu hadisu, znate li ko je taj ashab bio? Onaj ashab koji je imao spisak licemira munafika kod sebe. Kažu neki da je na tom spisku nije bilo više od 20 imena, 17 imena se spominje tako. Znate kad je Omer ibn al-Hatab, Omer radijallahu anhu, tražio od Huzeife spisak, šta je pitao on ashaba Huzeifu? Šta ga je pitao Zman? Je li pitao, gdje Boga da vidi, je li komšija Ramu tu? Pa nije ga to pitao, bora. Jedino pitanje njegovo je bilo, ima li mene tu? Koja je moja odgovornost?
Šta sam ja uradio? Kad ćeš vidjeti da si iskren u svojoj vjeri? Kad ćeš shvatiti da si ako Bog da krenuo putem kako treba? Kad počneš gledati svoju odgovornost? Pa imaš probleme u svojoj kući, u bračnoj zajednici. Ne prebacuješ samo lopticu, ti si vakva, ti si vakav. A možda sam ja razlog što je ovdje problem. Pa postavljaš pitanje sebi. Allah zna, ali ti postavljaš sebi pitanje. Jer jedini dio svemira kojeg možeš promijeniti si ti. Pa imaš probleme na radnom mjestu. Pa postavljaš sebi pitanje. I stalno, pa možda sam ja razlog što imamo međuljudske poremećene odnose. Pa imaš probleme sa svojim rođacima. Ne dolazi ti niko u kuću. Pa možda sam ja razlog zbog svoga jezika, zbog svoje otrovne priče, zbog svoga prigovaranja, pa mi niko ne dolazi. Tako počneš postavljati stvari. I zamislite da svako od sebe krene. Ja želim sreću, kažu. Svi žele sreću, jel tako? Ja želim sreću. Jezički, ovo ja je egoizam. Ovo želim je pohlepa. Prekriži ja, to je egoizam. Prekriži želim pohlepa, pa će ti ostati sreća. Omer radijallahu anhu nas uči. Ima, kaže, mene. I toliko je navaljivo da mu je kazao, nema i nemoj me više pitati. A spominje se da je neki čovjek došao Huzejfi radijallahu anhu i pitao ga, ima li, kaže, mene među licemire? Ima li mene, kaže, o Huzejfe, reci mi, ima li me tu? A onda Huzejfe koji je dobio emanet i ne može da to pronevjeri. Kaže, nemoj mi postavljati pitanje, ali ja ću tebi pitati jednu stvar. Kaže, šta? Kaže, da li klanjaš namaz kada si sam, kad nema ljudi, kad nisi na radnom mjestu? Kad nema, klanjaš li namaz kad te niko ne vidi? Jel klanjaš samo zato što te vide kolege, zato što treba da dođeš, interes imaš? Ili klanjaš namaz i kad si sam u svojoj kući, sam negdje u šumi na poslu? Kako klanjaš namaz? Kaže, klanjam. Pa kaže, da li se kaješ Allahu kad učiniš neki grijeh? Kaže, čim uradim grijeh, vratim se Allahu. Kaže, idi, kaže, ti nisi od munafika. Jer neće munafik klanjati ako je sam. I neće se munafik kajat nakon što grijeh uradi. Munafika ne boli njegova savjest. Vjernika koji iskren boli. Brine se da mu ne prođe namaz. I niko od ljudi možda ne zna, ali on zna ima još 10 minuta. Da mu se dunjaluk ponudi još 10 minuta da namaz obavi, to mi je preče nego da dunjaluk zaradi. Izlazim iz tramvaja ako treba, zaustavljam auto, da obavim namaz, još 10 minuta ima. I to samo Allah zna. I kako će taj insan ako Bog da biti munafik? Kako? Ako Bog da nije munafik? I kad se kaješ nakon grijeha, subhanallah, mora insan da ima taj osjećaj. To je ono što smo od Huzejfe radijallahu anhu naučili. Zato, draga braćo i poštovane sestre, završću se jednom, nadam se, ako Bog da jasnom porukom. Iz ovoga hadisa, gledajte ovo, subhanallah. Treba nam omladina koja dolazi ako Bog da na odgovorna mjesta, koja počne da se pita u svojoj firmi, u svome komšiluku, u raznoraznim organizacijama, u vijećima i tako dalje, koji su svjesni ovoga smisla. Molim vas, braćo i sestre, kazao mu je ovdje Huzejfe, smlatio si ruku, smlatio si seždu, dakle nisi upotpunio, subhanallah. Kaže, kad bi umro tako, ne bi umro na sunnetu Muhammeda alejhi selam. Šta zaključujemo iz ovoga hadisa? Neupotpunjavanje stvari, znak je udaljenosti od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odustajanje od principa je znak nesljeđenja Muhammeda alejhi selam. Odustajanje od snova je znak da nisi shvatio sunnet Muhammeda alejhi selam. Odustajanje od dobrih dijela znak je da nisi shvatio sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, nanijeti dobro djelo i nastoj da ga upotpuniš. Kao insan griješit ćeš. Šeitan će dolaziti da te saplete. Ali ne smiješ odustat. Želiš da upotpuniš. Ne znaš da učiš u Kur'anu. Imaš nijet i namjeru. Ne govoriš ma ima vremena, ma sve jedno je. Ali imaš namjeru, razmišljaš o tome. I moliš gospodara da to ako Bog da uspiješ. Pa ako ne možeš za ovaj Ramazan, možeš za sljedeći naučiti 28 slova. Pa kreneš putem, na primjer, hifza, neko na većem stepenu razumijevanja Kur'ana. Ne možeš nikad kada, ja sam završio sa učenje Kur'ana na pamet. Nego dok si živ, želiš to, nastojiš to, ne odustaješ od toga. Pa ako ti je nije iskren, gospodar će te proživjeti kao hafza Kur'ana. Jer da si živio do sudnjeg dana, Allah bi te počastio da to uspiješ. Pozivaš na dobro, ljudi odustaju od toga. Ljudi te proganjaju, ne odbijaju te. Nećeš kazati, pa svi su takvi, svi rade pogrešan put, slijedi. Ti ne odustaješ, ti želiš upotpuniti dobro. Pa i ako ne uspiješ, znaš da je nagrada kod Allaha. Kad insan se udalji od sunneta poslanika, alejhi salatu ve selam, kad odustane od dobra, braćo i sestre, uvijek se sjetite, kad se borite sami sa sobom,
I kad se borite da pozivate na dobro ljude oko sebe. Znate koliko znam ljudi, mladića, djevojaka, kojima se srce kida zato što mu babo i majka ne klanjaju namaz. Znate koliko roditelja znam, kojima se srce kida što mu dijete sa 20-30 godina ne zna za Allaha. Iskušao ga gospodar sa tim. Hoćeš odustati sad od pozivanja? Hoćeš zanemariti? Ne smiješ zanemariti ni pozivanje, ni lijepu riječ, ni dovu Allahu Dželešanu. Nema odustajanja. Sjetite se uvijek da će na sudnji dan doći ljudi, poslanici, Allahovi poslanici, koji će imati sljedbenike. Naravno, najviše ih ima Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ali će biti poslanika koji će uz vas imati samo nekoliko ljudi. Biće poslanika koji će u sebe imati samo dvojicu ljudi. Biće poslanika, uz njega niko nije vjerovao. Niko uz njega nije vjerovao, doće pred Allaha. Ali pred Allahom, ako Bog da zadatak obavio. Braćo i sestre, ne odustaje se od dobra. Razlika između uspješnih ljudi i neuspješnih, ima ih mnogo, ali jedna od njih je uspješni ljudi, ulaze u procese, razmišljaju, uđu u proces, a onda nakon toga se više ne povlače. Neuspješni ljudi razmišljaju, uđu u neki proces i upola procesa se izvlače, pa kad počinju neku drugu stvar. Jesi student, idi, završi taj fakultet do kraja. Ako vidiš da ti Allah dao smisla, da možeš da ti ide, dovedi to do kraja. Krenu učiti hifz, idi, bori se, završi ako buda, pa i ako ne uspiješ kod gospodara, po nijetu imaš nagradu. Ušao u neku relaciju, neki posao, hoćeš da uradiš hajra koliko možeš. Završi koliko možeš dok ti se bolja prilika ne otvori. Ali ne možeš odustajati od rada na sebi i pozivanja ka dobru dok si u nekom procesu. Dok si u procesu, potpunjavaj stvari. Kad izađeš iz te situacije, to je Allah odredio tako, da ne budeš više tu. Ali dok si u nekoj borbi, u nekom procesu, u nekoj situaciji, od dobra se ne odustaje, jer to bi bio znak, subhanallah, da insan nije više na sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ja molim Allah da nas počasti, da ove stvari razumijemo. Molim gospodara da nam podari ustrajnosti, snage, da naš namaz bude naša snaga, radost naših očiju, i da nas ako Bog da počasti uzvišeni gospodar, društvo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, na sudnji dan. Amin. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim, bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas dženetom i svakim djelom koje dženetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim temenom tvojim molimo da budemo od onih koji iskreno govori la ilaha illallah. Allah, daj da sa dunjalka odemo ti zadovoljan sa nama. Gospodar, počast nas da na dunjalku živimo onako kako si ti zadovoljan, gospodar. Gospodar, počast nas da čuvamo naš namaz. Allah, neka nas naš namaz odgaja. Gospodar, počast nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allah, počast nas da imetak zarađujemo na halal način. Allah, daj da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, daj nam dunjalku naše ruka, lemu da bude u našim srcima. Gospodar, počast nas da na dunjalku ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Gospodar, neka Kur'an i Kerim bude proljeće srca naših. Allah, počast nas da na našim Kur'anima prašine ne bude. Gospodar, počast nas da nam Kur'an bude draži od telefona u našim džepovima. Gospodar, počast nas da živimo onako kako Kur'an i Kerim nalaže. Allah, daj da naš ahlak bude ahlak Kur'ana. Gospodar, nemoj da naše ponašanje bude ono ponašanje kako nas Kur'an ne uči. Gospodar, molimo te da naši namazi budu iskreni i skrušeni. Gospodar, molimo te da upotpunimo naša dobra djela. Allahu, daj nam snage da ustrajemo na dobru. Gospodar, daj nam snage da ne odustanemo od onoga dobra koji radimo. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji su korisni zajednici svojoj. Allahu, molimo te da onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podariš. Onaj koji je tužan, ti mu tugu razgale. Onaj koji ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj koji ima neko iskušenje, gospodar, daj mu izlaz iz iskušenja. Oni koji očekuju hajirli bračnog druga, Allah, ti počasti za hajirli bračni drugom. Gospodar, sačuvaj našu omladinu, vrati nas islamu na najljepši način. Gospodar, neka u srcima našim niko i ništa ne bude preče od imena tvoga. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Pomozi umet Muhammeda alejselama, ujedini umet Muhammeda alejselama, učvrsti i obskrbi umet poslanika sallallahu alejselam. Allahu, molimo te salavatom i selamom na miljenika našeg, da ne budemo od onih koji će nesretni biti na dunjalku, niti od onih koji će nesretni biti na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, والحمد لله رب العالمين الفاتح.